U godini preduzetništva je vlada Srbije izdvojila za podsticaje privredi 16 milijardi dinara, a Razvojna agencija Srbije je u okviru projekta Start-up podrške početnicima za započinjanje posla dodelila firmi Dia Engineering iz Nove Pazove 1 milion dinara. Na samom početku svega toga je to izgledalo nekako nerealno da će biti, međutim uz neka naša zalaganja i trud da objasnimo ljudima čime se naša firma bavi, Razvojna agencija je uvidela naš potencijal i dobili smo sredstva u vrednosti od 1 milion dinara. Dia Engineering je u obavezi da uloži još toliko. Sredstva će biti utrošena, znači, u nabavku Fencoil aparata, mašina i alata potrebnih za sve to. Toplotna pumpa je voda-voda. Ogledni primjeri su poslovi u Zemunu i Borči. Mi smo mlada i ambiciozna firma, do sada imamo dva projekta. Jedan je u Zemunu Rade Končar 53, a drugi je u Borči. U oba primjera su toplotne pumpe voda-voda koje su visoko efikasne i štede energiju. Mi imamo objekat, primjera radi 2000 kvadrati i sama investicija je izašla negde oko 120.000 eura, a sami posle računi su jako, jako manji nego za razliku od priključenja na toplanu ili na bilo koji drugi vid grejanja. Na pomolu je i treći posao. Nazire se posao u Novoj Pazovi firme Prezident. Još smo u pregovorima, nadamo se da ćemo uspeti dobiti taj posao i tu će isto biti ugrađena savremena oprema sa najmanje štetnih gasova. O uštedi energije svedoči primer na objektu od 2000 kvadrata. Za 1 kW električne energije dobija se 5 kW toplotne energije i samim tim se smanjuju računi i cela investicija postaje rentabilna. U planu je zapošljavanje desetak radnika, a mladima koji razmišljaju o sopstvenom poslu, braća Kovačević poručuju da budu odlučni i samouvereni.